Ugovor o realizaciji projekta Zeleni pojas Čačka potpisali su gradonačelnik Milun Todorović i ministarka zaštite životne sredine Irena Vujović. Vrednost projekta je 4,5 miliona dinara, a grad učestvuje sa oko milion dinara. Sadit ćemo svi zajedno na 5 lokaliteta u samom gradu Čačka. Uglavnom će to biti ulice na obodu grada. Dakle, Avenija 2, ulica Ratka Mitrovića, Atenica također i Ljubić Kej, ulica Danice Marković. Dakle, veoma je važno da ove godine nastavimo ono što smo i prethodnih godina radili, da 10 puta više posadimo drveća nego što se poseče na našoj teritoriji. Novim projektom biće ulepšan grad sa oko 650 novih sadnica. Osim centra, koji izgleda lepo i atraktivno, naročito sa prvim prolećnim danima, zahvaljujući javnom komunalnom preduzeću Gradsko zelenilo, projekat Zeleni pojas ulepšaće i oplemeniti i saobraćajnice u širem gradskom jezgru. To sve na onim lokacijama koje su građani opredelili da je neophodno poboljšati kvalitet zelenila. Očekujemo da će taj posao biti dodeljen gradskom zelenilu i da ćemo ga uspešno i kvalitetno obaviti kao i sve do sada. A poverenje gradsko zelenilo kod lokalne samouprave sigurno ima. Strategijom grada Čačka do sada su svi važniji poslovi koji se odnose na ulepšavanje i sređivanje grada poveravani gradskom zelenilu. Vidjet ćete da smo jednostavno promenili izgled grada, da je mnogo više cveća, mnogo više zelenila. Osim popunjavanja drvoreda koje godinama nije moglo da se uradi, mi i osnivamo nove drvorede. Trudimo se da prostori koji služe kao izletište i rekreacija za građane izgledaju pristojno i kvalitetno tokom cele godine. Sve to ne bi bilo moguće da svi kapaciteti ovog preduzeća nisu angažovani tokom čitave godine, bez obzira na vremenske prilike ili druge uslove.